organizar a minha placa de voleibol. Thank you.
podría estar haciendo excusa. Eu sei que esse vídeo é uma notícia.
Thank you.
State your full name. Thank you.
Dakle, uglavnom. Tu sam izgleda, jako sam što sam učinio. Ja, ja, šta ne ja cijem ruče, što mi je fatalo. I to što cijem, mi je fatalo. I ne da ne. Što je na klik, jako uglavnom. Thank you.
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 реакция на начальство, да? Thank you.
Yeah, exactly.